Poštovanje. Pratite ovo sedmično izdanje emisije Ritam regije. Dobrodošli. Za početak Ritma regije govorimo o omladinskom preduzetništvu u regiji Birač. Naime, u okviru projekta Mladi preduzetnici za društvene promjene, kojeg implementira Udruženje Prijatelji Srebrenici, preduzetnici iz regije Birač učestvovali su na sajmu Grapos Expo 2017. 10 preduzetnika iz regije Birač imalo je priliku da na sajmu Grapos Expo predstave svoje proizvode i ideje, ostvare poslovne kontakte i da se upoznaju i umreže sa preduzetnicima iz cijele Bosne i Hercegovine, ali i svijeta. Dosta ljudi će saznati za nas, dosta ljudi ima uvid sada u naš nakit, kako mi proizvodimo, šta mi radimo i samim tim dosta ljudi će vjerovatno imati priliku i da naruči nešto od nas i saznati više o tome. Na ovom projektu, povodom ovog projekta mladi su došli na ovaj sajam iz regije Birač da pokažu svoje ideje i da predstave svoje kvalitete i na taj način da se usavrše i svima pokažu svoje proizvode. Mladi preduzetnici iz naše regije i više su nego oduševljeni sajmom i dešavanjima u nekoliko dana koliko su i bili na sajmu. Bilo je ljudi, obilazili su, uzimali su, bilo je koji su zainteresovani, koji će kontaktirati telefonom i to. Svaki sajam i svaka reklama je dobra. Mi smo iz Metropolice prvi put ove godine na ovom sajmu, ali svaki vid reklame je uvijek dobro došao i svakako smo imali značajne susrete koji će poboljšati prodaju naših proizvoda na prostor Bosne i Hercegovine. Dosta Vlačić zastupala je nakit Doda. Ona i njene dvije sestre bave se ručnom izradom nakita od repromaterijala koji nabavljaju širom naše zemlje. Ovo mi je prvi sajam na kome učestvujem i jako sam zadovoljna sa ovim učešćem, jer ovdje imaju ljudi priliku da se prikažu svoje proizvode koje prezentuju. Također dosta je posjećen, dosta ljudi prilazi našim štandovima i pokazujemo šta mi proizvodimo, naše proizvode nudimo im i dosta ljudi je zainteresovano za sam rad sa ovim. Sajam u Gračanici jedan je od najposjećenijih u Bosni i Hercegovini, a organizatori smatraju da Grapos Expo utiče na stvaranje pozitivne privredne klime kao i na otvaranje novih radnih mjesta. Možemo da kažemo da smo zadovoljni, ostvarili smo svoj cilj od 2010. kad smo krenuli i rekli da hoćemo da to bude sajam međunarodnog karaktera, što danas to i jeste. Osim preduzetnika, sajem u Gračanici posjetili su i članovi Savjeta za razvoj omladinskog preduzetništva, koji su formirani u 5 opština regije Birač uz podršku projekta Mladi preduzetnici za društvene promjene. Cilj projekta Mladi preduzetnici za društvene promjene je unaprijediti položaj mladih kroz jačanje ponude savjetodavnih usluga mladim preduzetnicima. Projekat provodi Udruženje Prijatelji Srebrenice uz podršku ambasade Kraljevine Holandije u Bosni i Hercegovini u saradnji sa opštinama. Protivgradni sistem na području opštine Srebrenica zvanično je stavljen u funkciju. Protivgradni sistem u Srebrenici broji 9 protivgradnih stanica raspoređenih na teritoriji opštine. Prva protivgradna raketa ispaljena je na poziciji Zalazije, gdje se i nalazi jedna od 9 stanica. Prvu od 9 stanica koje će pokriti cijelu teritoriju opštine Srebrenica, a samim tim doprinijeti i zaštitu bratunačke teritorije, jer zajedno sa njihovom protivgradnom zaštitom mi smo faktički 60% sigurni da neće doći do elementarne nepogode, odnosno grada, što će doprinijeti da naši usjevi malina, koji su osnovni maltene prihodi u Srebrenici i Bratuncu, ostanu netaknuti i sačuvamo, odnosno doprinesemo poljoprivrednicima da svoje proizvode izvedu do kraja. Efikasnost je na nivou do 70%. Zašto 70%? Mi možemo samo, znači, da spriječimo onu gradoopasnu oblačnost koja je u ranom razvoju, znači koja se neposredno razvija nad branjenom teritorijom, da se ne razvije do tih razmjera da proizvede grad. Tehnologija koja je razvijena 80. godina i danas se koristi u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj i Hrvatskoj i dalje je jedini način odbrane od grada u ovim zemljama. Te rakete su, znači, nosioci, isporučioci srebrnog jodida u gradoopasnu oblačnost. To je jedan način koji je svugdje u svijetu prihvaćen kao jedini ispravan način da se suzbije grad. Znači, mi modifikujemo gradoopasnu oblačnost na taj način da iz nje izvučemo vlažnost i na taj način spriječimo stvaranje
krupnih zrna grada. Poljoprivredna proizvodnja na području opštine Srebrenica predstavlja jedan od glavnih izvora prihoda stanovništva. Stoga je protivgradna zaštita od presudnog značaja za napore poljoprivrednika. Ovo je jedan projekat koji pokazuje da mi vodimo računa o našoj poljoprivredi, našim poljoprivrednicima i građanima koji žele da se bave poljoprivredom, obzirom da znamo da je Srebrenica i Bratunac jedno od pogodnih tla za razvoj poljoprivrede i da je to jedna od glavnih grana. Možemo reći da je vrijeme došlo određenim projektima koji su već davno započeli i da se nadamo da će i ti i budući projekti ubrzo krenuti u realizaciju. Opština Srebrenica je u ovaj projekat finansirala 90.000 maraka, a svake godine će u pomenuti projekat biti uložen dodatni novac za rakete, a načelnik opštine najavljuje i nove mogućnosti. Ulažemo konstantno u poljoprivredu. Uz pomoć Ministarstva za poljoprivredu vršćemo podsticaj u mehanizaciji. Imamo na umu, odnosno u planu, da otvorimo neku i preradu voća, povrća na prostoru opštine Srebrenica kako bi ovi proizvođači bili sigurni gdje mogu da plasiraju svoje proizvode. Opština Srebrenica uz podršku Vlade Republike Srpske i međunarodnih donatora ove godine uložit će više od 1.000.000 maraka u razvoj poljoprivrede, a ovo je, poručuju, samo jedan od prvih koraka ka unapređenju položaja poljoprivrednika. U memorijalnom centru u Potočarima održan je prvi sastanak organizacionog odbora za obilježavanje 11. jula. Predsjednik odbora Ćamil Duraković kaže da je ove godine dosta urađeno da bi uopšte i bio održan prvi sastanak, jer su postojale određene nesuglasice. Ono čim sam ja zadovoljan i sretan jeste da smo svi prevazišli te bilo kakve animozitete, lične, političke i druge, i da nam je svima za obavezu da ovu godišnicu provedemo onako kako je to dostojno, a to je da ukopamo identificirane žrtve i da obavimo komemoraciju. Pošto je prethodnih 14 godina opština Srebrenica bila nosilac obilježavanja godišnjice stradanja u Srebrenici, ove godine je uvedena novost, te je prvi put izabran zamjenik predsjednika odbora. Na to mjesto imenovan je Nervin Ali Vuković, zamjenik načelnika opštine Srebrenica. S tim načelnikom još nismo nikakve kontakte uspostavili, nekako nismo stvorili, nisu se stvorili uslovi za povjerenje. Tako da ovo tijelo koje je radilo prošle godine radiće i ove godine, s tim što neće ići preko načelnika općine, nego što tražimo da bude zamjenik Ali Vuković tu, i mislim da neće imati nikakvih problema. Ja mislim da se ni taj načelnik neće protiviti. Prijedlog da se i ove godine opština uključi u organizaciju obilježavanja godišnjice potekao je od udruženja Majki Srebrenice. Moj zahtjev i zahtjev mojih majki je da opština ne može ostati po strani, da opština mora učestvovati u svemu ovome. Evo, uspjeli smo i u tome. Mi majke imamo pravo na istinu, imamo pravo na pravdu. Svaka majka, bez obzira kako se zvala, kome je pripadala, bila ona Srpkinja, Hrvatica, Romkinja, Bošnjakinja, ona ima pravo na istinu, ima pravo da pronađe kosti svoje djece, ima pravo da ima mezar svoga djeta, da li to bio nišan, da li bio krst. Ima pravo da traži da zločinac odgovara za zločin, da ima svoje ime i prezime kao zločinac, kao što i naša djeca imaju imena i prezimena kao žrtve. Ove godine se obilježava 22. godišnjica stradanja Bošnjaka u Srebrenici, a na naredne dvije sjednice organizacionog odbora trebalo bi da budu poznati svi detalji ovogodišnjeg obilježavanja 11. jula. Šef misije OEBS-a u Bosni i Hercegovini, Jonathan Moore, posjetio je Srebrenicu i tom prilikom razgovarao sa načelnikom opštine. Sastanak je trajao više od sat vremena, a kako obje strane ističu, razgovor je bio otvoren i koncizan uz međusobno poštovanje. Razgovarano je o ekonomskim mogućnostima te novim radnim mjestima za Srebreničane. Mi imamo odličnu saradnju i sa njihovom kancelarijom u Srebrenici, a i sa gospodinom Murom. Ono što ohrabruje jeste i činjenica da smo na piku pohvaljeni sa svih strana, i to smo danas i konstatovali, i imamo podršku zaista, odnosno podršku ovakve politike, politika koja se bazira na jedinstvu, promovisanju mira i promovisanju budućnosti, odnosno ekonomskog razvoja Srebrenice. Želimo govoriti i sve više o tim ekonomskim mogućnostima, to bi značilo i više radnih mjesta za Srebreničane i Srebreničanke, kad možemo i sve češće govoriti o malinama, o krompirima i ne
samo o vještačkim političkim pitanjima koji je često, nažalost, problem ne samo u Srebrenici, nego drugdje u Bosni i Hercegovini. Ovo je bila prva zvanična posjeta Jonathana Moora novom načelniku, a na sastanku je istaknuto da se ne smije živjeti u prošlom vremenu, te da se Srebrenica mora okrenuti budućnosti. Proljećni snijeg, koji je u nekim mjestima dostigao visinu i do 50 cm, napravio je veliku štetu na malinjacima. U nastavku vam donosimo nekoliko preporuka agronoma iz savjetodavne službe, rasadnika Malina Bratunac. Pominjanje tih rodnih grana predstavlja ulaz za razne bolesti štetočine nakon ovih niskih temperatura, jer relativno je promjenjivo vrijeme i možemo očekivati da već za nekih 3-4 dana dnevna temperatura skoči za nekih 10 do 15 stepeni, tako da su to idealni uslov za razvoj bolesti i množenje štetočina na samim malinjacima. Ono što možemo poručiti našim malinarima jeste da na neki način fizički u stvari protresanje samog špalira, držeći špalir za žicu, a nikako za same izdanke maline, pokušavaju da se riješe dok snijeg pada tog tereta koji težak i mokar snijeg stvara na same rodne grane. Vodeći naravno računa da prilikom ove mjere zaštite ne načinimo još dodatne štete, tako da ćemo mi izlomiti same izranke. Također, ono što je treba napomenuti proizvođačima jeste da nakon ovog perioda i ovog hladnog talasa, kada nastupe već one toplote koje očekujemo za nekih par dana, obavezno tretmane zaštite svojih malinja, kada sve slomljene rodne grane koje su već počele da venu uklone i da ih pažljivo odstrane sa samog izdanka i da malinjaki tretiraju fungicidima na bazi kaftana ili mankozeba u koncentraciji od 20 do 25 grama na 10 litara uz dodatak preparata na bazi aminokiselina koji stvaraju dodatni sam biljni imunitet, odnosno jačaju biljku i pomažu da se na neki način ona sama izbori sa ovim nedaćama koje su na zadesu. Pripreme za 9. sajam poslovnih ideja privode se kraju. Broj mladih ljudi koji odlaze iz Bosne i Hercegovine stalno raste i više je nego udvostručen posljednjih godina. Niske plate, nizak standard, ali i podatak da je u državi preko pola miliona nezaposlenih, najčešći su razlozi koje mladi navode kada obrazlažu zašto žele zauvijek otići iz Bosne i Hercegovine. Jedan vid podrške mladim ljudima jeste razvoj i podsticaj omladinskog preduzetništva, a jedan korak u svemu tome je i sajam omladinskog preduzetništva, koji će 9. put zaredom biti održan 25. aprila u Vlasenici. Na sajmu će učestvovati mladi ljudi koji nisu pokolebani u ubjeđenju da se učenjem i radom može nešto promijeniti. Oni su prošli treninge i spremni su da svoje poslovne ideje predstave komisiji i drugim učesnicima na sajmu. Moja poslovna ideja znači proizvodnja pčelinjeg meda i pčelinjeg otrova. Treninzi koji sam učesnik sam, to jest ovo je drugi sajam na kojem učestvujem. Namjera nam je da kroz ovaj poslovno savjetovalište dođemo do određenih informacija u vezi planiranja i ostvarivanja profita, financijske konstrukcije i svega. Trenzi su bili jako korisni, imali smo priliku da pitamo pitanja koja nam nisu bila jasna, posebno što se tiče te ekonomske strane i planiranja budžeta, prihoda, rashoda, investicije i tako. U okviru projekta Mladi preduzetnici za društvene promjene provodi se i aktivnost učeničko preduzetništvo. Srednjoškolci iz regije Birač osnovali su svoja virtuelna preduzeća, te će se i oni predstaviti na sajmu 25. aprila. Analitičari upozoravaju da nema strategije koja bi mlade zadržala ili vratila one koji jednom odu. Čini se da je organizatorima sajma poslovnih ideja to pošlo za rukom, jer smo se na ranijim sajmovima svi uvjerili da je kod mladih u našoj regiji razvijen bogat i zdrav preduzetnički duh, samo ga treba njegovati i dati im priliku da se dokažu. Projekat Mladi preduzetnici za društvene promjene provodi Udruženje Prijatelji Srebrenice uz podršku ambasade Kraljevine Holandije u Bosni i Hercegovini u saradnji sa opštinama u regiji Birač. Za kraj ritma regije, glasovi iz Srebrenice. Ja se zovem Ljeskovca Šukrija. Imam 67 godina.
živim u Liješću, Skelani. Božidar Milošević, imam 55. godina i živim u Skelani, u selu Kalimanići, Skelani, opština Srebrenica. Yunus Aga Zulejha, živim u Rešagećima, imam godina 66. Šta mislite o odnosu između različitih etničkih grupa u Srebrenici? Za mene, kažem, ovaj komšiluk, ovaj narod, među najboljim je. Nemam reči da kažem. Tu su mi komšije, druge ispovijesti, ali slažemo se kao braća. Pa, što se toga tiče, mi živimo sa našim komšijama u dobrim odnosima, u, kako bih vam rekao, poslovnim, sarađujemo. Ima tih pozitivnih pomaka u odnosu na period posle rata, naravno. Što se tiče mene, ni mi ko smeta, ni kome smeta. Da je narod pametan, samo da se lijepo živi. Jer niko ne zavisi ni od koga. Ja zavisim samo od svojih leđa i moja ova porodica i od svoga rada. Ne bi dirala nikoga, a ne bi željela niko ni da me dira. Da li vam predstavlja problem da živite sa ljudima iz različitih etničkih grupa? A nikako, ne daj Bože. Mislim, ja imam komšije, ne more biti bolji. Pa ne. Ako je u interesu saradnje, dobro, sad tu imalo i država popravlja uslove u odnosu na ono koliko vidim, ali u principu malo je ovdje naroda se i vraća i to što se vraća, to je prirodnog karaktera i toliko zadržava se ovdje, znači, ajde kažemo, od proleća do jeseni. Većina njih ima neke bolje uslove, vjerojatno su napravili, bar razgovorima sa tim ljudima, saznao sam da ih je puno po inostranstvu, da ih je puno u centrima Sarajevo, okolina Tuzle, vjerojatno su našli ljudi bolje uslove i do sada već sebi obezbedili. Tako da im to dođe ovdje, se vratili jako mali broj ljudi. Mislim da je od tih ljudi koji su vratili, da jedan dobar deo se nije snašao, pretpostavlja. Ništa ne predstavlja. Sve dobro. Šta mislite o svom sadašnjem životu u Srebrenici, posebno kada su u pitanju prihodi? Da ti kažem, je teško za život, ali ko hoće da radi, ima i mora da se živi. Jer meni je 67 godina. Znači, mogu da zaradim i da živim od nečega. Počela je voćarstvo, već imamo zasade, dobre zasade na ovom terenu maline. Zatim imamo zasade šljiva, voća, jabuke, nešto tu radi i čajka. Oni ponajviše i do sada su davali se sad i materijal. Tako, imamo od njih, imamo pomoć. U svakom slučaju, taj japanski narod je nam mnogo valjao. Ja sam imao preko njih, dva puta sam imao njihove studente na razmeni sa smještajem, jer se povremeno tim bavim, nemam još dobre uslove. Oni su prezadovoljni onim što su vidjeli, a ja sam im objasnio otprilike šta se ovdje radi i da je ta čajka ovdje mnogo valja ovom narodu. Pa teško je živjeti ako ne radiš i nemaš. Kakva želite da Srebrenica bude u budućnosti? Ja bi najvolio da bude mir i rahatluk i želim celom svijetu ovako nek ostane. Pa voleo bi da bude kratko, voleo bi da bude bolja nego što je bila pre rata. Ona je pre rata bila jedna od najteritorijalno druga, mislim da je druga ili treća po veličini na teritoriji Bosne i Hercegovine bivše. Sada ima teritorija na kojoj nema nada. Voleo bih da ima mnogo više naroda, naravno jednog i drugog, to je problem najveći. Želim da bude najbolja i da se lijepo živi, da ne dira niko nikoga koji uvijek što je se živilo. I prije smo živjeli, bili i Srbi i Muslimani i Hrvati i Cigani prolazili, prosili. Narod živio od svoga rada, ljudi radili, neki u firmama, neki nisu, ali je se živilo, niko nikom smeto nije. Ako biste vi vodili ovaj grad na jedan dan, koja bi vaša prva odluka bila?
Da ti kažem, ja sam kao čovjek nepismen toliko baš da bi vladao, ali ja bi poručio kogod vlada da ne gleda nacionalnost, da živimo kao braća. Srebrenica ima jako ružan, jako ružan položaj geografski. Treba bi iskoristiti sve i nju, ali sve ostale potencijale opštine. Recimo turizam. U Skladanu se već nešto radi oko muzeja. Koliko i kako, to je relativno sad pitanje. Zatim, srebrenička industrija je u fazi raspadanja, bila i ostala. Ne znam kakva je sad situacija. Udaljen sam od nje 40 km, ne znam, čak ni kao da sam uražen, opet vam kažem, da imam utjecaj da sam udaljen 4000 km. Slabo imamo i povratne informacije iz opštine, šta se dešava ovdje na ovom području. Samo bi ko bi napravio prvi probleme, ja bi njega odmah u podrum zatvorila i ubila. Bio musliman, bio Srbin, bio moj rođeni sin. Bila ja. Nek me skinu odmah. Ako bi ikoga uvrijedila i ako bi ikome napravila neku smicalcu, ako mogu ja ću pomoći, ako ne mogu, neću ni dirat nikoga. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste nas pratili i ovog puta. Budite sa nama za 7 dana, a do tada nam pišite na našu e-mail adresu. Doviđenja! Napravite prvi korak i prijavite se na takmičenje za najbolje poslovne ideje koje organizuje Udruženje Prijatelji Srebrenice u okviru projekta Mladi preduzetnici za društvene promjene. Naučite kako se piše poslovni plan i procijenite svoju poslovnu ideju uz savjetodavnu službu poslovnog savjetovališta Udruženja Prijatelji Srebrenice. Najuspješniji polaznici treninga imat će priliku da predstave svoje poslovne ideje na 9. regionalnom sajmu poslovnih ideja koji će biti održan u aprilu. Za najperspektivnije poslovne ideje predstavljene na sajmu obezbijeđena su grant i beskamatna kreditna sredstva sa rokom otplate do 3 godine, kao i nagrade. Prijave su otvorene za mlade sa područja opština Srebrenica, Bratunac, Milić i Vlasenica i grada Zvornika starosti od 18 do 35 godina. Prvi presjek broja prijava bit će napravljen 10. februara. Javni poziv je stalno otvoren. Ukoliko su vam potrebne dodatne informacije, možete ih dobiti na broj telefona 056 440 165.